Dobar dan još jednom. Zemlje članice Evropske unije podržale su predlog Evropske komisije da se uvedu konačne zaštitne mere za uvoz čelika na tržište Evropske unije. Cilj je zaštita proizvođača od preusmeravanja međunarodne trgovine čelikom nastale zbog uvođenja restriktivnih mera na uvoz iz SAD-a. U Briselu kažu da će se tarife primenjivati samo u slučaju prekoračenja tradicionalnog nivoa trgovine. Predsednik Ruske federacije Vladimir Putin doputovaće sutra u celodnevnu zvaničnu posetu Srbiji, gde će mu domaćin biti predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Na godišnjicu ubistva lidera građanske inicijative SDP Olivera Ivanovića, njegova supruga Milena je zajedno sa sinom zapalila sveću u hramu Svetog Save u Beogradu, gde je održan i pomen. Prijatelji i poštovaoci Ivanovića okupili su se u Kosovskoj Mitrovici na mestu gde je Ivanović napadnut. U specijalnom tužiloštvu u Hagu počelo je saslušanje još jednog bivšeg pripadnika OVK, Samilju Štaku, a inače bivšeg komandanta OVK za područje Drenice. Britanska premijerka Tereza May kaže da postoje dva načina da se izbjegne situacija u kojoj ne bi bilo sporazum o Brexitu, ili da se postigne sporazum ili da se opozove član 50 Lisabonskog sporazuma, što bi značilo ostajanje u Evropskoj uniji. Ovo su bile vesti.